Jubilarni 10. Demo Fest, najpoznatiji festival demo bendova, završen je sinoć u Banja Luci. Organizatori i posjetitelji, ali i učesnici nisu krili zadovoljstvo koje su doživjeli u prepunom kastelu. Ko će večeras skakati, pjevati, plesati, podržavati naše demo bendove koji su ipak tu glavne zvijezde? Žiri je donio jednoglasnu odluku. Pobjednici jubilarnog demofesta je bend Slons iz Šapca. Srebrom su se okitili Tiger Lamb iz Zagreba, dok je treće mjesto pripalo bendu Wolfram iz Novog Sada. Takmičimo se posljednje 4 godine i prvi put smo nešto osvojili i to baš veliki festival i prvo mjesto. Super, mi smo preoduševljeni, mi smo došli, naš jedini cilj je bio da dođemo ovdje da se dobro zabavimo. Nismo imali to mišljenje da zaslužujemo neko od mjesta, tako vjerovatno ne bismo ni došli, kao i svi bendovi su došli zato što smatraju da su vredni neke od tih nagrada. Organizatori su i više nego zadovoljni ovogodišnjim izdanjem jedne od najvećih muzičkih manifestacija. Prosto kao i djeca kad rastu i ona dobijaju neke nove vještine, tako i Demo Fest kroz godine i tekako napredovao. Tako da se ja nadam da nas u godinama koje slijede očekuje brojna iznenađenja i unapređenja, a sve u skladu sa zahtjevima publike. Posjetioci tvrđave Kastel ističu kako su protekle 3 noći imali nezaboravan provod. Pa atmosfera je super, ja očekujem da će biti još bolja sad kako se malo zahuktava večer. Super je već po 5. put. Odlično, super, ima više ljudi, baš je super. Organizatorima da preneste obavezno da je sve odlično. Atmosferu u finalnoj večeri doveli su do usijanja bendovi koji su nastupili u revijalnom dijelu programa. Rudimental DJ Set, Dubioza Kolektiv, prošlogodišnji pobjednici grupa Sane, Bad Copy, Projekt Rakija, te grupe Mort i Zam, koji su predstavili prvu himnu Demofesta pod nazivom Ne odustajem.